Zdravo ljudi, evo nas u novoj epizodi Bana Gamesa. Danas ćemo snimati Virtual Tennis 4. Igrat ćemo muško finale u Londonu. Igrat ćemo 2-1, samo jedan set, pogledajte kako to izgleda. Biti Novak Djokovic. Novak Djokovic, Roger Federer. Djokovic to serve. Napada na Federer, pokušat će on da pobjedi. Djokovic to odlično radi. Šta, da li će ovo ući? Neće. 30-15 vodi Federer. Kakav sada skok backhand Djokovića. 30-30. I vodi Djokovic, evo game lopte. Evo game lopte. Sada se Djokovic tu brani. I uspijeva, evo ga, 1-0 u gameovima iza Novaka Djokovića. Servirat će Federer za opstanak u meču. Opet backhand, ali sada hvata Federer. Još opet skok backhand i sada hvata Federer. Opet backhand, sada ovo bilo lako hoće uhvatiti. Forehand, hvata Federer. Backhand i ne može uhvatiti Federer. Vodi Djokovic. Odličan return. Federer hvata loptu, ponovo. Napašće Djokovic, skok. I vraća Federer. Opet Djokovic pokušava. I ovo je 30, ništa, još 2 poena i Djokovic je osvojio. Kakav servis sada Federera. Backhand. Opet backhand. Hvata Federer. Forehand sada i to hvata i vraća Federer. 30-15 je. 30-15 je. Slice Djokovića. Vraća Federer i 30-30. Stari vuk, tako da kažem. Federer. I 40-30 vraća se Federer i on ima priliku za game. Skok, backhand. Ali vraća Federer. I da li će ovo će? I sada je Djokovic ovdje psihički pobjedio Federera. Loptica u jednu, Federer u drugu. Kakav return, uhvatio je to Federer. I ovdje se malo zbunio Djokovic. Federer odlično, Djokovic hvata. I meč lopta. Prva meč lopta će biti za Novaka Djokovića. Meč lopta. Srpskog tenisera. Da li će iskoristiti prvu? Neće. Kakav backhand. Bum. Odlično igra Federer. I na ovoj Djokovic vratio, ali Federer je uspio to isto vratiti, napara sada Federer.
Napada Federer. Sada greška Đokovića. Ali Federer, u što je vratio sada Federer? Igra se lovi i dalje. Đoković, forehand. Ponovo Đoković, ovo ne može dati. Mislim da je ovo druga meč lopta za Novaka Đokovića, da tako. I kakav return vraća Federer. I to je kraj. Novak Đoković je pobjedio. Uspjeli smo, evo ga. Prvu epizodu virtual tenisa smo pobjedili. Ne tako nekom velikom meču, naštimo se samo 2 minuta. To je bilo to u ovoj epizodi, vidimo se uskoro. Vidimo se. Ćao.